Predloge i sugestije na nacrt budžeta Pirota za narednu godinu zainteresovani kroz javnu raspravu mogu da dostave na nekoliko načina, mailom, direktno u Odeljenju za financije ili slanjem popunjenih obrazaca poštom. U sklopu javne rasprave organizovan je i sastanak zainteresovanih sa predstavnicima grada. Sa njima se sastao samo jedan građanin, Vukašin Nikolić. Predlog kolektor otpadnih voda, onda izgradnja mosta na Toplodolskoj reci i putevi u pravcu Babinog zuba preko Zaskovca, Toplog dola do Dojkinca preko Arbinja. Smatram da će doći red i na to. Od 21. oktobra, kada je počela javna rasprava, do sada je mailom i direktno dostavljeno 11 predloga, gotovo svi od pojedinaca, navode iz lokalne samouprave. Među njima je i predlog izgradnje nove zgrade službe hitne pomoći. Ti njihovi predlozi poklapaju se donekle sa našim planom kapitalnih investicija. Dobijamo naravno i neke nove predloge. Sigurno da nam je važno njihovo mišljenje i sugestije koje upućuju. Pozvali smo sve zainteresovane građane, medije, privredu, udruženja da učestvuju direktno u javnoj raspravi. Odluku da li će neki od tih predloga građana biti uključen u budžet za narednu godinu, odluku će doneti gradsko veće u saradnji sa stručnim službama, javnim preduzećima. Predloge i sugestije zainteresovani mogu da dostave do 9. novembra. Prilika za građane da se uključe u kreiranje budžeta Pirota već nekoliko godina je i participativno budžetiranje. Za izabrane predloge grupa, organizacije i pojedinaca Piroćanci su glasali i ove godine i odlučili, a lokalna samouprava usvojila. Finansiraće se organizovanje naučnog šoa za decu i uređenje prostora između dve zgrade u Jevrejskoj ulici, u kojima je više od 160 stanova. I mislim da je to pravi način da se ljudi angažuju u korišćenje budžeta u opštinu u kojoj žive. Sređivanje tog našeg dvorišta, praktično projekat koji se tiče ogromnog broja stanara, ogromnog broja dece koja se tu igra. Naredni cilj je, dodaje, sve to sačuvati kada bude izgrađeno. Javne rasprave i participativno budžetiranje samo su neki od mehanizama uključivanja građana u kreiranje javnih politika. Sve to važan je deo reforme javne uprave u Srbiji, koju finansijski, ali i na druge načine podržava Evropska unija.